napadu kome je vojnik bošnjačke nacionalnosti napao nožem kolegu srpske nacionalnosti u kasarni Zaimi Mamoviću Pazariću u Centru za osnovnu obuku komandne obuke i doktrine oruženih snaga BiH dogodio se preksinoć oko 2 časa i 30 minuta. Vijest o napadu je potvrdilo i Ministarstvo odbrane. U kasarni Zaimi Mamoviću u Pazariću dogodio se teži oblik narušavanja vojne discipline, zbog čega je pokrenut postupak za utvrđivanje disciplinske i krivične odgovornosti dva kandidata na osnovnoj vojničkoj obuci u Centru za osnovnu obuku. Kandidat na obuci Mđ počinio je težu povredu vojne discipline i udaljen je iz službe. Postupak su pokrenuli istražni organi Ministarstva odbrane i oružanih snaga, ali su se pojavili informacije o mogućem zataškavanju napada na nacionalnoj osnovi. Zamjenik ministra odbrane u savjetu ministra BiH Aleksandar Vuganović kaže da je upoznat o dešavanjima u kasarni u kojoj se odvija obuka kandidata za profesionalne vojnike i da neće dozvoliti zataškavanje ovog slučaja. Vojna policija obavijestila je tužilaštvo Bosne i Hercegovine o incidentu koji je se dogodio u kasarni u Pazariću u kom se odvija obuka za prijem profesionalnih vojnika. Međutim, tužilaštvo Bosne i Hercegovine smatralo je da to nije dovoljno ozbiljan slučaj za njih i donijelo je odluku da slučaj preuzme kantonalno tužilaštvo i policijska uprava u Hadžiću. Ono što meni nije jasno kako napad na kandidata nije dovoljno ozbiljan slučaj za tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Pozivam javno tužilaštvo Bosne i Hercegovine da se uključi ovaj slučaj, da istraži sve činjenice kako bismo doveli ovaj slučaj rasvijetlili do kraja, što svima nama u interesu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine, umjesto što se bavi politički montiranim optužnicama protiv predsjednika Republike Srpske gospodina Milorada Dodika, očekujemo od njih da ozbiljno pristupe ovom slučaju. Mediji su objavili da je sukob počeo prethodnog dana, kada je isto lice fizički napalo svog kolegu. Tokom dana su bili razvađeni, bošnjački vojnik se izvinio, ali je tokom noći upao u spavonicu i sa nožem na vratu prijetio da će zaklati srpskog kolegu. RTS je objavio da se u Ministarstvu odbrane zataškava slučaj negirajući u svim izveštajima da je sukob na nacionalnoj osnovi. Ministar Zukan Keles, kako pišu mediji, ekspresno je donio odluku o udaljavanju sa obuke bošnjačkog vojnika.